Srdečan pozdrav iz studija radio televizije Doboj. Vrijeme za još jedno izdanje aktualno u Doboju. Doboj je dobio Grčki kulturni centar. Otvoren je u sklopu ekonomske škole. Otvaranju prvog Grčkog kulturnog centra u Srpskoj, odnosno BiH, prisustvovao je ambasador Grčke u BiH Dimitros Papandreou. Ideja da se otvori Grčki kutak u Dobojskoj ekonomskoj školi nastala je prije skoro 3 mjeseca. Uz pomoć ambasade Grčke u Bosni i Hercegovini ova ideja je uspješno i realizovana. Svi zainteresovani moći će u novootvorenom kutku da uče kulturu i tradiciju tamošnjeg bratskog naroda, a uskoro će moći da se uči i grčki jezik. Ovaj kutak je namijenjen ne samo za đake ekonomske škole, već za cijeli grad, znači za sve naše đake, za sve naše sugrađane zainteresovane da uče grčki jezik, da uče grčkoj kulturi. Znači nešto što je vrlo značajno i kapitalno ne samo za škole, već za cijelu lokalnu zajednicu. Tako da planiramo izučavanje i grčkog jezika, kako je ambasador rekao, zavisno od zainteresovanosti, zatim da organizujemo neke književne večeri posvećene grčkim pjesnicima, zatim neke događaje koji su vezani za obilježavanje njihovih značajnih događaja, da li istorijskih, da li književnih. Velika je čast što smo čuli da smo evo prvi grad koji je otvorio grčki kutak, tako da i manje sredine mogu da imaju neke svoje prednosti. Nadamo se da ćemo ubrzo, onako kako je ambasador i rekao, povezati se i sa Sarajevom i sa Banja Lukom i sa svim onim drugim centrima gdje grčki kutak bude bio otvoren. Također smo pričali sa predstavnicima u Solunu, predstavništvo Republike Srpske u Solunu. Oni su nam isto tako rekli da će nam dati punu podršku kad je riječ o razmjeni naših učenika i njihovih učenika u Solunu. Opremanje kutka u Doboju pomogla je ambasada Grčke u Bosni i Hercegovini. Obezbijedili su knjige, ali su donirali i televizor i laptop za potrebe kutka. Pomoć je nastaviti pružati i dalje. Pa smatram da će imati dosta koristi od ovog grčkog kutka, jer kao što znate, današnji gradovi, a ne samo glavni gradovi država, igraju veliku ulogu u toj određenoj diplomatiji i povezivanju sa drugim kulturama i drugim državama. Tako da smatram da i drugi gradovi, uključujući ovaj današnji u kom jesmo, znači grad Doboj, će odigrati svoju ulogu u tome i povezati zapravo vašu zajednicu sa drugom kulturom, u ovom slučaju grčkom. Koliko sam upoznat do sada, je dosta djece znači imalo priliku boraviti u Grčkoj, nažalost u toku rata, gdje su grčke familije zapravo primile u svoje domove, ali to ostavljamo sada u prošlosti i sada moramo gledati i okrenuti se ka budućnosti i vidjeti na koji način možemo mnogo bolje povezati i naše narode i naše države. A kultura i civilizacija mogu poslužiti kao najbolji most za spajanje. Pomoć za otvaranje Grčkog kulturnog centra u Dobojskoj ekonomskoj školi stigla je od gradske uprave, ali i od Ministarstva za evropske integracije i međunarodnu saradnju Srpske. Ponosni su na činjenicu da je Doboj prva lokalna zajednica u Bosni i Hercegovini u kojoj je otvoren kutak posvećen izučavanju grčke kulture. Grad Doboj je dobio grčki kutak, što nema ni jedna druga lokalna zajednica, i svakako da je tu zahvalnost najveća na ideji menadžmenta škole i svih uposlenih ovdje u ekonomskoj školi, što me raduje, što svi predstavljaju i grad Doboj, a samim tim ovo je mjesto gdje će naša djeca imati mogućnost da i uče grčki jezik i kulturu i sve ono što svakako, kada uzmete da najbogatiju istoriju grčki narod ima, to je nešto što je za ponos ovdje u gradu Doboju, gdje će imati mogućnost, gdje smo evo i uz pomoć njegove ekscelencije i ambasadora danas dobili donaciju u vidu literature, gdje će biti dostupna ne samo učenicima ekonomske škole, već svakako svim koji žele, svim i učenicima srednjoškolskog centra, ali svakako i drugih škola, da li su to osnovne ili druge strukovne škole u gradu Doboju, ali svakako i svi građani. I raduje me opet istaću što je grad Doboj prvi u Bosni i Hercegovini koji je dobio jedan ovakav kutak gdje će imati mogućnost da se naši najmlađi edukuju, ali svakako i svi oni koji žele. Hvala još jednom njegovoj ekscelenciji, ministru i naravno menadžmentu škole i svim uposlenicima ovdje u srednjoškolskom centru, ali posebno u ekonomskoj školi koja svakako je stalno u nekoj progresivnoj inicijativi gdje stalno traže neke nove ideje, samim tim i ovo je nešto što zavređuje pažnju i predstavljaju u najljepšem svjetlu grad Doboj. Na taj način produbimo još više veze između grčkog naroda i
naroda u Republici Srpskoj. Čestitam rukovodstvu škole što je došlo na jednu ovakvu ideju i u veoma kratkom roku realizovalo ovaj jedan projekat i nadam se da će on doprinijeti da grad Doboj i grčki narod budu još prisniji i još čvršći. Želim da čestitam i rukovodstvu grada Doboja koje je podržalo ovu ideju i da poručim da Vlada Republike Srpske stoji da podrži realizaciju sličnih projekata u drugim lokalnim zajednicama i da danas smo ovde kao grad Doboje prvo mjesto koje je realizovalo ovu ideju, ali siguran sam da ćemo realizovati neke slične i iste projekte u drugim lokalnim zajednicama. Grci nisu samo oni koji govore grčki jezik, već i oni koji učestvuju u podučavanju istog, stoga vas ovde sve smatram Grcima. Riječi su antičkog retoričara i Sokrata koji je zapisao grčki ambasadora koji će krasiti zid Grčkog kulturnog centra u Doboju. Bezbednostna situacija na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj protekle godine bila je zadovoljavajuća. Rečeno je to na redovnoj preskonferenciji u Dobojskoj policiji. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Doboj tokom prošle godine evidentirana su ukupno 1084 krivična djela, što je u poređenju sa godinom ranije manje za skoro 1%. Evidentirana su 964 krivična djela iz oblasti opšte kriminaliteta. Također imamo pad broja krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta, pad broja krivičnih djela izvršenih što se tiče krivičnih djela razbojništava, krađa vozila. Posebno bi istaknuo krađe vozila da imamo pad za nekih 40%. Što se tiče kriminaliteta, onim s čim se možemo pohvaliti, s čim smo zadovoljni, jeste da imamo porast broja evidentiranih krivičnih dijela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga i to za 65%, gdje smo ovoj godini imali evidentirano 38 krivičnih dijela iz ove oblasti, a u prošloj godini 23%, znači što je povećanje za 65%, s obzirom da svi znamo da su ova krivična djela rezultat rada policijskih službenika. Tokom 2020. dogodilo se 827 saobraćajnih nezgoda, što predstavlja smanjenje za oko 18% u poređenju sa 2019. godinom. U padu je i broj saobraćajki sa smrtnim posljedicama, teže i lakše povrijeđenim licima. U 2020. godini, kao i prethodnim godinama, alarmantan je broj što se tiče lica koja smo sankcionisali zbog učestvovanja u saobraćaju pod uticajem alkohola, tako da smo od ukupno 2576 vozača u ovoj godini koji su isključeni iz saobraćaja, od tog broja 1832 vozača se odnosila da su isključeni zbog toga što su u saobraćaju učestvovali pod uticajem alkohola. Mi u svakodnevnim, što se kaže, našim servisnim informacijama i saopštenjima vidite da mi skoro svaki vikend i skoro svaki dan organizujemo i planiramo represivne akcije. Mi ćemo zbog ovih brojeva koji ukazuju na velik broj vozača koji učestvuju u saobraćaju pod uticajem alkohola, mi ćemo u narednom periodu nastaviti sa ovim akcijama. Također, promovisali smo i u prethodnom periodu da sad na području Policijske uprave Doboj radi jedan presretač na području cijele policijske uprave, tako da će se i u narednom periodu nastaviti te aktivnosti. Na osnovu analiza ocjenjeno je da je na području koje pokriva Policijska uprava Doboj tokom prošle godine bezbjednostna situacija bila zadovoljavajuća. Iz Dobojske policije otkrili su šta su prioriteti u ovoj godini. Što se tiče prioriteta, znači to je uvijek organizovani i teški kriminalitet, zloupotreba opojnih droga na prvom mjestu, isto tako privredni kriminalitet gdje mi imamo dosta planirani aktivnost za 2021. godinu i mislim da ćemo u prvom tromjesečju odmah 2021. godine izaći sa nekim konkretnim detaljima vezano za suzbijanje privrednog kriminaliteta. I naravno suzbijanje svih drugih oblika kriminaliteta, održavanje povoljnog stanja što se tiče u oblasti javnog reda i mira i opet što sam napomenuo što se tiče bezbjednosti saobraćaja, znači sa nizom nekih i preventivnih i represivnih aktivnosti da ove brojke popravimo još više u odnosu, pokazatelje u odnosu na 2020. godinu, a koji će u svakom slučaju biti bolji i od pretprošle 2019. godine.
U toku 2020. evidentirano je 1028 narušavanja javnog reda i mira. To je povećanje za oko 110%, a razlog povećanju jesu prekršaj ograničenja kretanja za vrijeme vanrednog stanja. Kada je u pitanju privredni kriminalitet, otkriveno je 38 krivičnih djela iz te oblasti. Ovim krivičnim djelima pričinjena je materijalna šteta u iznosu od oko 9,5 miliona maraka, dok je ostvarena protipravna imovinska korist u skoro duplo većem iznosu. Ostanite dalje uz naš program, ostanite zdravi i gledamo se mi ponovo sutra sa nekim novim pričama. Doviđenja.